zamolio po redoslijedu, ali prvo smo jednu partiju da proučimo svim sredinima. Lillahi l-Fatiha, Allahumme salli ala Sayyidina Muhammed. Zamolimo porodicu ispred porodice Šehida Husovača sa Kibu Karavelić da pristupi polaganju cvijeća. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ردان الله الفاتحة zamolio predstavnika odreda Šehid Resul da pristupi polaganju cvijeća. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah, huvallahu ekber, Allahu ekber, walillah. Ridanullahi al-Fatiha. Sada bi zamolio porodcu Zlatkom Ljeljana Hođi Seada da pristupi polaganju cvijeća. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah. Ridan Allahi al-Fatiha. Sada ćemo zamoliti predstavnike 325. brigade 1. bataljuna da pristupe polaganju cvijeća. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah, huvallahu ekber, Allahu ekber, walillahi l-hamd. Ridan Allahi al-Fatiha. Sada ćemo zamoliti predstavnike ratnih vojnih invalida opštine Busovača da pristupe polaganju cvijeća. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah, huvallahu ekber, Allahu ekber, walillah. Ridan Allahi al-Fatiha. Sada ćemo zamoliti općinski odbor SDA Vitez, njihovu delegaciju da pristupe polaganju cvijeća. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah. Allahu ekber, walillahi l-hamd. Ridan Allahi al-Fatiha. Sada ćemo zamoliti predstavnike mjesne zajednice Rovna
da pristupe polaganju svijeća. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, huwa Allahu Ekber, Allahu Ekber, wa lillahi l-hamd. Ridan Allahi al-Fatiha. Sada ćemo ispred 7. muslimanske i vitijske oslobodilačke brigade za mod predstavnike da prouči Fatihu i da pristupe polaganju. Sada je rad. Može, neki ide ambasada Irana sad. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, huwa Allahu Ekber, Allahu Ekber, wa lillahi l-hamd. Ridan Allahi al-Fatiha. Evo vidi auto, da je baš bos. Sada ćemo predstavnike 7. muslimanske i vitijske oslobodilačke brigade za mod da pristupe učenju Fatihe. Ridan Allahi al-Fatiha. Sada bih zamolio, ako je neko još ostao da nije položio cvijeće, a nije se prijavio, da pristupimo polaganju cvijeća. Nema. Ovako ja prepuštam riječ našem predsjedniku udruženja koji će vam se kratko obratiti. Euz billahi min šeitan rađim, bismillahi rahmanu rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Esselamu alejkum, cijenjeni skupe. Želim da poselamim posebno porodice šehijske, ratne vojne invalide, roditelje šehida, supruge šehida, djecu šehida. I ovdje je danas među nama naš general Džemal Merdan. Ko ne zna, Džemal je naš inače s naše opštine Busovača i tu je sa nama gdje vodi, treba pratiti nas. Ovdje je naš cijenjeni komandant Kubura Amir, tako isto i on prati sve naše manifestacije, komandant brigade 7. muslimanske. Ovdje je naš zlatni Ljiljan Taško, Ferid, isto zlatni Ljiljan, predstavnik ispred udruženja i još ima članova koji su došli sa njim. Ovdje je naš ratni komandant bataljona, cijenjeni Urem Mesko. O njemu se imalo svašta govoriti, ali pošto kiša pada, pa da ne bi zadržavali se. Od političara vidim Hakelić, izviteza, i on je tu među nama. Treba nam stignuti ambasada iz Iranska, ali evo, u putu nešto nije u redu, pa će se oni nama kasnije priključiti. Profesor Alija Tvrtković, ovdje je među nama isto jedan od organizatora, Aganović Zihnija, predstavnici ratnih vojnih invalida, Busovača, i da ne nabraja. Ako sam koga zaboravio, halalte, a sve vas selamim srdačno, i majke i sestre, a posebno selamim u našu dječicu, na kojim će to sutra pobog da ostati.
Evo upravo nam stiže ambasada i da ih poselamimo sa jednim aplauzom. Budu se. Pošto iz određenih razloga ambasada cijenjena, ona će se obratiti ovdje vama. Nećemo dugo zadržavati pošto je kiša. Dobro nam došao sekretar ambasade Iranske Republike Islam. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim wa bihi nasta'in. Assalamu wa salam ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tahirin wa sahbihi al-muntajabin. Salam arz mikunam khidmat hame azizan. Hoću da vas poselavim sve ovdje, dragi prijatelje. خیلی خوشحالم که در جمع شما هستم. ماشاءالله هوا هم خیلی بارونی هست و نعمت از خدا نعمت آسمونی داره میباره. Drago mi je što se nalazim ovdje među vama na ovom današnjem skupu i evo onaj prosipa se Allahov bereket na nas kroz ovu kišu. قصد ما عرض سلام، ادب و خسته نباشید بود. از جناب آقای شیخ سعاد هم بابت این مراسم خیلی تشکر و قدردانی میکنم. Moja želja da vas sve ovdje poselamim na ovom mjestu i posebno gospodina Šejh Seada koji se potrudio da organizuje ovaj skup. Dvije milete Iran i Bosni hamiše kenar ham budan va hamiše kenar ham khahan bud. Dva naroda iranski i bosanski uvijek su bili zajedno i uvijek će biti zajedno jedni pored drugih. این ملت از زمانی کنار هم بودن که خون دو شهید ایرانی و شهید بوسنیایی، شهید رسول و شهید محمد آودیچ با هم در یک منطقه به هم رسیدن. Ovde prostor gdje su dva šehida, jedan šehid iranski, gospodin šehid Montazeri i gospodin bosanski šehid Mohamed Avdić zajedno dali svoje živote. In nešandahande je in haske in do millet pa ham, kenar ham budan va kenar ham khahan bud. To je jedan od pokazatelja da su ova dva naroda bili uvijek zajedno, bili jedni uz druge. به خاطر اینکه هوا بارندگی هست نمیخوام وقت شما رو بگیرم. خواستم عرض ادب کنم خدمت شما و قصدم خدا قوت هست براتون و نمیخوام وقتتون رو زیاد بگیرم. Zbog ovakvog vremena ne želim da oduzmam ja ovdje puno vremena da samo koristim priliku da izrazim želju da vam Allah da snagu i strpljenje. Az hametun hejli mutšekiram, velillahe vel fatiha. I svima vam se zahvaljujem, lillahi fatiha. Da nagradi Allah našega sekretara cijenjene ambasade Iran Islamske Republike. Neću puno oduzimat vremena pošto je kiša. Ti su ljudi bili od prvih dana kako ovdje na ovim terenima, tako i Busovać u Kačunima i na svim ostalim terenima. Nikada što se tiče ovako da im se možemo odužiti, ne možemo. Imalo se tu dosta pričat, ali ja ne bih pričao pošto je kiša. Zahvalit ćemo se našem ambasadoru. Sada bi pozvao generala Merdana sa par riječi samo da nas poselami i da nam se obrati. Esselamu alaikum i dobar dan. Čovjek kad u ovakvom vremenu dođe da da doprinos na obilježavanje onog vrlo važnog značajnog datuma za našu istoriju, onda
možete vidjeti koliko nama ovo znači. Ja prvo upućujem selame našim porodicama, naši uzoriti šehida Armije Republike Bosne i Hercegovine i Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Bosne i Hercegovine. Naravno, to su naši ratni vojni invalidi, to su naši saborci, naši prijatelji i njih posebno selam. Prije svega želim zaista od svojeg srca da poselamim našu braću iz Islamske Republike Iran, koji su nam u najtežim trenucima pružili ruku i pomogli nam da se odbranimo od agresije. Današnji dan za ovaj prostor znači mnogo. Meni je drago da ovdje vidim saborce svoje koji su u najtežim trenucima po ovaj ovdje prostor učestvovali u odbrani ovih prostora, a time i šire gledano, pa i države Bosne i Hercegovine. Naravno, ovdje nas su ti komandanti i meni je drago što nakon duže vremena su ponovo ovdje, ponovo sa nama. Nas vežu uspomene na ove prostore jer su imali vrlo važnu ulogu u odbrani Srednje Bosne. Ja o tome neću govoriti, a znam, bio sam i za vrijeme rata na ovim prostorima. Mi smo danas u jednoj situaciji kada moramo njegovati tradicije odbrambeno-oslobodilačkog rata, pa i ova je jedna od naših tradicija. Prošli smo teška vremena i to ne smijemo nikad zaboraviti. Također mi je drago što vidim mlade ljude sa nama, koji će, siguran sam, nastaviti da razvijaju i njeguju tradicije narodno-oslobodilačkog odbrambenog rata i, bolje reći, kulturu sjećanja, jer ona je najvažnija u ovim vremenima da se posjećamo naši teški trenutak. Naša država trenutno je u dosta složenoj situaciji, vi to dobro znate i pratite, i sada nam je potrebno jedinstvo više nego ikada do sada. Čak ja mogu da tvrdim da je ono važnije nego što smo ga imali i 91. i 92. godine, zato što sada su druge okolnosti za razliku od onih kada smo tek počinjali sa odbranom naše države. Prema tome, bez obzira ko je na vlasti, moramo imati jedinstvo svih patriota, svih Bosanaca i Hercegovaca da odbranimo suverenitet i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine. Ja sam uvjeren da ćemo mi to postići, jer i ovaj vaš dolazak po ovakvom vremenu pokazuje visok stepen jedinstva, ne samo obilježavanju naših tradicija, nego i spremnosti, ako bi slučajno zatrebalo ponovo da se brani Bosna i Hercegovina. Ja zahvaljujem organizatoru što je ovako lijepo nas okupio na ovako značajnom mjestu i što je uspio da organizuje da na ovakav način obilježimo našu tradiciju. Hvala vam najljepša, assalamu alaikum. Zahvaljujemo se našem generalu. Sada će nam se komandant 7. muslimanske i vitiške oslobodilačke brigade, gospodin Ahmed Kubura, obratiti sa par riječi i poselamiti ovaj činjeni skup. Bismillahirrahmanirrahim. Ako li moram ovdje, bit ću kratak onda. Ja sam ratni komandant 7. muslimanske i vitiške oslobodilačke brigade, Kubura Ahmed. Danas u miru sam počasni predsjednik udruženja 7. muslimanska i vitiška oslobodilačka brigada. Ovom prilikom želim sve vas u svoje lično ime i u ime udruženja 7. muslimanska viteška oslobodilačka brigada poselamiti. Želim vam sve najbolje. Imao sam nijet progovoriti nekoliko rečenica, međutim, uistinu je hladno i kiša pada, tako da vam neću oduzimati vrijeme. Selamim porodice šehida, prije svega njih, devobilsane borce, ratni vojni invalide, zlatne ljiljane i sve one koji su na bilo koji način dali svoj doprinos za današnju državu.
Oni su imali svoju viziju, odnosno mi smo imali svoju viziju da ova država bude cjelovita, nedjeljiva, samostalna. Danas putem, nažalost, kojim se ide, tu nam postaje upitno. Nemojmo dozvoliti da ono zašto su naši borci dali krv i zašto smo svi mi borili, ne daj Bože nestadni. Molim Allaha Đelešanuhu da našim šehidima podari lijepi dženet, a vama dug život, zdrav život i sve najbolje, da vam Allah ispuni sve dove i da se ako Bog da još dugo, dugo vremena ovako viđamo. Braće i sestre, assalamu alejkum. Hvala našem cijenjenom komandantu. Pozivamo predsjednika ratnih vojnih invalida Srednje Bosanskog kantona sa par riječi da vas poselam i da se obrati. Cijenjeni skupe, ja vas selamim u ime Saveza ratnih vojnih invalida Srednje Bosanskog kantona. Zahvaljujem se svima na odzivu. Čast mi je bila da sam bio pripadnik 7. muslimanske brigade, da sam kao i mnogi drugi dao doprinos, znači borbi ove brigade, ove jedinice u ratu, kao i svih drugih naših jedinica u sastavu Armije Republike Bosne i Hercegovine. Neću ništa dužit, više još jednom iskrene selame i da svi dovijemo za naše šehide. Amin. Pozivamo gospodina Hurem Nesara da poselam ovaj cijenjeni skup. Evo zapravo ime šeitanje na džemis, bila je Rahman i Rahim. Selavim sve prisutne, selam alejkum, poseban selam porodcima šehida, ratnim vojnim invalidima i saborcima. Obraćam se ispred prvog bataljona ratne informacije 325. brigade i ispred brigade, ovdje su sa mnom načelnik brigade i prvi komandant brigade. I to su što mi je posebno drago i naši predstavnici civilne vlast političkog života Akin Čadvan i naš upravnik Šumarije Santić. Toliko. Zahvaljujemo se gospodinu Nesadu. Sada će nam se obrati jedan od organizatora otpora, gospodin Zihni Aganović. Sa par riječi da vas poselam. Selam alejkum. Posebno selam za majke šehida. Želim da zahvalim organizatoru na ovako lijepom sjećanju na naše trenutke i istoriju, na slobodi koju danas uživamo. Teško je zamisliti i da smo opstali kada smo imali protiv sebe 5 dobro organizovanih vojski. Na nas su napali bivša JNA ili Jugoslovenska armija. Napala nas je Hrvatska. Od domaćih vojski, danas je zovu Vojska Republike Srpske, Hrvatsko vijeće odbrani. I petu, žalosno je, imali smo i zapadne Bosne, takozvani međubošnjački sukob. Hvala Bogu, hvala ovim našim sinovima, pa danas se možemo sjećati, obilježiti i ponovo zahvaliti i Bogu i njima, a i svima nama. Da ne bi oduzimo puno vremena, hvala organizatoru što me dao priliku da vam se obratim. Hvala vam. Zahvaljujemo se gospodinu Aganoviću. Sada bih pozvao profesora Aliju Tvrtkovića da poselam joj cijenjeni skup. Euzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Hvala vam što ste me rodili. Vi majke koje rađate novu djecu, hvala vam 30 godina vjeronauke. Vi ste uveli vjeronauku, borci, šehidi, majke. Vi nove majke rađajte novu djecu, da budu kao ova djeca zlatna. Ja sam danas došao sa 2 zlatna Ljiljana, a svi ste vi zlatni danas. Šta da vam kažem? Ja vas već vidim kao i sebe zajedno s vama, sa poslanikom. Ovako ćemo stajati, a naš poslanik će se radovati.
Vi ste jedna generacija koja se danas spominje u Indoneziji, Maleziji, u čitavom arapskom, islamskom svijetu, u Americi, u Australiji. Znači, gdje god ste vi, vi ste danas napravili novu džamiju, vi ste osnovali centre islamske, a to je sve vašom zaslugom. Zato ne bojte žaliti ni za jedan trenutak, iako hoće, a nam oni, ona njihova stranka, i trebaju ugasiti. Vi je trebate ugasiti. Ona razjedinjuje ovaj narod koji je bio jedinstven i ostaće jedinstven sa ovim pravim istinskim borcima. Ja ću vam na kraju samo jedan hadis gdje Boži poslanik kaže: "Men ahya sunnati inda fasadi ummati falahu ajrun shahid." Ko oživi jedan zakon, a vi ste oživili za 30 godina toliko zakona u islamu, ima nagradu šehida. Vi stojite, a šehidce, šehidi ste. Pogledajte, danas ste u kuranskom ajetu iz sure Ali Imran. Kad dođete kućama, otvorite 169. ajet, treća sura, 169., 170., 171., 172. i 173. Otvorite Kur'an. Vi ste jedan Kur'an koji treba otvarati. Otvorite se, slobodno govorite, pričajte. Nemojte da žalite ono što ste na neki način uložili. Budite sigurni, pejgamber će biti zadovoljan i on će nas na onome svijetu, ako bude 50% dobra, 50% lošeg, uzeti za našu ručicu i reći će: "O Allahu, tako ti milosti prema meni oprosti i ovim." Čuvajmo svoju tradiciju, mevlud, tevhid, čuvajmo svoje imame. Ja vam čestitam ovdje kako je lijepo kad uđete, jel, kad vidite munaru, tu ima tradicije. Ja bih s vama mogao ovako do sabaha. Vi ste uveli jedan zakon, jel? E sada, taj zakon treba širiti. Imamo još dovoljno vremena, kaže pejgamber, kada bi vidjeli da kijametski dan ide, jel? Da se sunce rađa sa zapada, a imate vremena koliko da zasadite jednu voćku, vi to uradite. Vi sadite voćke, vi se bavite poljoprivredom, vi radite, vi ne spavate. Ja ću ovdje stati i danas ste mi nahranili dušu. Ja se vraćam ako boda našoj djeci. Imam preko 400 učenika vjeronauke. Vi ih proizvodite. Ja ih njegujem. Ja ih samo njegujem. Znate kako su jaki? Kako su odgojeni? Kako su organizovani? To su sve budući ako boda Ljiljani, a već sada. Hvala vam puno. Zahvaljujemo se našem uvaženom profesoru, a sada će predsjednik udruženja da podijeli ove plakete za... Ja bih vas sad zamolio, dostojanstveno, da dodijelimo Ljiljane, naše zlatne, pod koji smo se borili i koji dan danas čuvamo, pošto je ostalo je malo porodica živi na ovim prostorima, pa bi zamolio tekbirima Zlatiju Pezić da i njezini sinovi dovedu vam do pred šehijskom mezarju. A vas molim uz tekbire, efendija, počnite tekbire. Allahu ekber, Allahu ekber, sekretara da je Allah dugo poživi među nama. Hvala da vas Allah nagradi. Ono sam tešakur koni je خیلی ممنونم. یا سلام، زحمت. امیدوارم که همیشه سالم باشید و سلامت باشید.
Na, želim vam da uvijek budete dobro i zdravo. Inke šomo haru mibinim kheli khoshhalim. I ovom prilikom kad vas vidim, to mi je izuzetno zadovoljstvo. Puno vam hvala. Ovo je majka inače šehida od efendije. Nažalost, 93. je preselio sa šehadetom. Valjao je mnogo vamo s našima, organizovao je ovaj kraj. Da ne bi neko posle pričao što je ovo, što je ono, ja pričam odmah. Ko ima pitanje, nek slobodno se obrati posle svega toga. Majka je ovo zaslužila i više je zaslužila, ali eto da se može sjetiti s ovom dijelom. Hvala vam. Hvala šan, idete nu rahmetun, inša Allah. Da Allah nagradi vaše sviđe. Sviha nas ako Bog da. Amin. Gdje sam se okrenite? Gdje ovdje ambasada? Gdje sam vi se malo onaj, ako nije problem? Stvori to, stvori to. Stvori. Kren. Sam pazan ispada. Fino. Ja fino. Nano. Može vas. Allahu ekber, Allahu ekber. Allah nagradi njegovog brata. Reći je preselio prošle sedmice. Pa da se sjetimo jednom fatihom ve vislana naša. Ridaen lillahi al-fatiha. Sada ćemo zamoliti komandanta našega Ugova Amira da uravići Džemi Merdan u našem generalu, isto uvaj. Tam pobjede, ko ne da li uči? General sluči. Daj mi malo mikrofon. Komandante, sam se ustakam, ako nije problem, molim vas. Sačekajte vi dok ja kažem koju riječ. Može, može. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo da ovom prilikom, hvala domaćinu što sam ja određen, dodijelim ovo priznanje, ovu pohvalu, ovaj akt dobrog čina našem generalu Džemalu Merdanu, koji je iz ovog kraja. Ja sam bio komandant 7. on je bio u komandi korpusa. Velika mi je čast i zadovoljstvo što sam čovjeka poput njega imao iznad sebe da rukovodi i komanduje. Zahvaljujući njemu, borcima, šehidima i ljudima poput njih i svih nas i naroda ovog, ovaj kraj danas još uvijek naš. Gospodine generale, poručujem vam ovaj poklon. Da nam Allah podari našem generalu zdravlje, veselje, rahatluk i uznat da se druži i da imamo njegovu podršku. Teško je reći ovaj govorit o njemu. More priča šta god ko hoće ovako nekim stvari ko kad meni ima sudu. Ipak s jedne opštine je mali, da imamo generala, trebamo to reko u sin, admeni, šehi, tendija. Sve ove ljudi koji su prošli te i tere, ustajeći, znači kad pa ne sjedići. Hvala našem generalu, još jedan koji ljudi će da praviš. A sada ćemo zamoliti predsjednika invalida, Anton Kramu, Ekrema i Varđu, da uruči priznanje isto našene Azanoviću Zihniju, koji izuzetno imamo podršku od njega. Pričao sam malo prije, nemoj da vam oduzmem vremena. Zihnija je zaslužio zaista s ponosom da primio je naše zlatne milijane. Da vam ga Allah dugo poživi sama i da se druži. Amin.
A sada imamo ovdje jednog mladog borca od brata Hođić, Teada Zlatnog Žiljana, Azrudina koji je bio maloljetan u našoj jedinci. Da ne bi došlo nesporazum u ovim krajevima, ja nemam pravo druge jedinice nagrađivati, zna se kako, šta i na koji način, po statutu. I mi smo zaključili kao mladom borcu, dok je bio maloljetan na ovim krajevima, branio ove krajeve sa svojim bratom Rahmetli Sead Hođićom, sa svojim babom Rahmetli Zer Hođićom i sada ga molimo da primi i on priznanje. Da mu uruči predsjednik. I da nastavi borbu u miru. Ja bih zamolio predsjednika mjesne zajednice da primi za Bahru Neslanović ako nema nikoga. Da primi njezinu i njezine žene. I dajte da ovo s tekbirima propastimo. Allahu Ekber, la ilaha illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, wa lillahi alhamd. A sada bih zamolio gospodina Tašku Zlatnog Ljiljana i našeg predsjednika invalida i našeg komandanta cijenjenog muslimanske brigade, njih trojica uruče priznanje našem sekretaru ambasade. Koristim ovu priliku da se zahvalim sekretaru iranske ambasade na današnjem prisustvu ovdje. I spomenuo bih samo možda u dvije rečenice. Ja se dobro sjećam u ratu da smo imali izuzetno dobru saradnju. Lično sam bio angažovan po pitanju nekih događaja i ovom prilikom želim im se zahvaliti za njihovu nesebičnu pomoć u toku rata i dan danas poslije rata, da vas Allah nagradi za sva vaša dobra djela. خیلی ممنونم. خیلی خیلی ممنونم از لطف شما، از لطف همه مردم بوسنی، از لطف همه دوستان. Puno vam se zahvaljujem za svu ovu čast koju ukazujete i poštovanje koje iskazujete prema Iranu i narodu Irana. خیلی ممنونم و خیلی خوشحالم. Još jednom mnogo se zahvaljujem i velika mi je čast i veliko zadovoljstvo za ovo priznanje. Vas Khoda ham tashakkur mikunam bavat inke bakhshi az umr man ro dar khidmat mardom Bosni qarar dad. I zahvaljujem Allahu da mi je pružio priliku da se ja nađem ovde da budem na usluzi narodu Bosne i Hercegovine. Hvala. Evako, još dvije riječi ću dodat, nekada zadržavao, zaista kiša pada. Komandant. Naš sekretar koji je ovdje danas uz nas, a u najtežim vremenima isto su bili ljudi uz nas. Mi smo počeli graditi jedno spomen obilježje u Kačunima koji će izuzetno biti fino sagrađen uz njihovu pomoć i uz naših ljudi pomoć. Odazvali su se i tako da ćemo to ako Boga graditi. I kada bude otvorenje toga spomin obilježa da nas bude 5000, a ne ovako malo. Hvala lijepo još jedan put se potravi naša. A sada danas je trebao biti sa nama jedan naš aktivista veliki. Šemsudin Mehmedović. Međutim, sad je ova postavljanje glasi, ko će na vas i tako to. Pa ćemo njemu naravno uputiti tako Bog da ovo što smo danas računali. Ja vam se zahvaljujem.
Sada ćemo samo dočekati zastave da ispratimo i na kraju jednu partiju. Molim zastave da krenu prema spomen obilježju. Ajde u tekbire. Lillahi al-Fatiha. Iz svih naših roditelja, majki, sestara, komšija, svi koji su ovdje okopani ovim mezarima.